Savez samostalnih sindikata Srbije započeo akciju naplate zaostalih zarada radnika koji su bili zaposleni u društvenim i državnim firmama koje su u stečaju. U okviru te ustavne žalbe su pozvali radnike koji imaju pravo da daju punomoć advokatima u okviru tužbe i da na takav način naplate potraživanja. Radi se o radnicima koji su radili u firmama koje su bile u stečaju, a ti stečaji su ili završeni ili nisu još uvek završeni, ali potraživanja zarada nisu naplaćene. U tom smislu je tim advokata iz Niša organizovao tu naplatu tako što radnici nemaju nikakvih troškova. Oni potpisuju ovlašćenje advokatima koji ih zastupaju i potpisuju ugovor sa advokatom koja se obavezuje, u pitanju žena advokat koji se obavezuje da će u slučaju troškova ona sama snositi troškova. Troško je da radnici bukvalno nemaju baš nikakav trošak ako podnošenje te tužbe. E sad, u Srbiji je veliki broj tih tužbi naplaćen. Otprilike su obećali da će to biti od 4 meseca pa do maksimalno godinu dana naplata, svih obzirom da ima veliki broj zahteva. A inače su, imamo informaciju da su sredstva obezbeđena, da je država ta sredstva već obezbedila i da je to neki fond koji je namenjen baš za isplatu tih zarada, što je uslov za ulazak u Evropsku uniju. Koliko je realno da će se ova potraživanja naplatiti? Pa realno je po obećanjima te grupe advokata i po saznanjima koliko je ljudi naplatilo, ja verujem da je za 100% realno da će to uspjeti da se naplati. Radnici fabrike šešira Begej, aranžera, autoprevoza, centra za obrazovanje i šećerane imaju pravo i ispunjavaju uslove s obzirom da su ostale firme privatizovane u okviru stečajnog postupka i nemaju takvo pravo. Oko 250 radnika šećerane imaju potraživanja u prosjeku oko 1 milion dinara po radniku. 500 radnika fabrike šešira Begej imaju u prosjeku potraživanja oko 150.000 dinara, među njima je i Petar Blažić. Radio sam u firmi Begej Zrenjanin fabrika šešira kao vozač i radio sam od 72. 17. aprila do 2001. Onak smo dobili svi otkaze. Među njima sam ja bio prvi, međutim, eto sad se to ispostavilo, nešto smo dobili preko suda pare, a nešto nismo dobili. Tako da sam i ostalo negdje oko 170.000 još, a imao sam presudu 335.000. Međutim, dobili smo 100 neku 20.000, a ovo je ostalo sve visi o koncu. E sad, došlo je do ovoga. E sad šta će biti, to ćemo vidjeti i vi. U Zrenjaninu oko 800 radnika ima pravo da putem tužbe naplati potraživanja. Savezi samostalnih sindikata Srbije u svim gradovima pozivaju radnike da podnesu zahteve. Radnici treba da donesu fotokopiju lične karte i fotokopiju tekućih računa i da potpišu ovlašćenje advokatima.